U prisustvu brojnih zvanica iz oblasti nauke, privrede i politike te ministra prosvete, nauke i tehnološkog razvoja dr. Žarka Obradovića, Ekonomski fakultet u Subotici svečano je obeležio 53. rođendan. Fakultet je zadnjih nekoliko godina odrasao da daleko nadilazi prostore rada u kom radi i ako hoćete univerziteta u čijem je sastav, zato što zahvaljujući saradnji koji ima sa stranim fakultetima iz regiona i šire razlog da posjetuje studijske programe i veoma, veoma kompetentne nastavnike koji mogu da bude u svakog izraživačkog nastavnog procesa, jer je današnje podjetavanje i proslava nastavnika na Univerzitetu da se gostio iz regiona i Rusije iz drugih zemalja razine stvari po fakultetima, da kažem, koji posjeduje kvalitet i koji nima međunarodne zajednice. Samo činjenica da zajedno sa Petrovim Celja je napravio jedan zaista studijski program sa univerzitetom koji je zemlje koje članice Evropske unije mogu nam što stalno pravi da bi se obrazovanje već postalo faktički deo evropskog prostora i da naši studenti kako bi se odgovorili akreditaciju i da bude zajedno sa kolegama da kažem primljen niti da zajedno rade u tom kvaliteta neki naravno primjer smo je kolega Buljak. Mi smo protekle 5 godine, ja mu se zahvaljujem na ovom što čini da budu prva kuća ovog Subotice, ali šire. Jer kažem šire, hoću da podsjetim da smo mi pre 2 godine, a baš tako mi, otvorili podalenje ovog Subotice u Buljaka, gdje time i dali jedinice Balkansko-Majinske zajednice da se obrazuju, da se jedno visoko obrazovanje, jednom diplomu koja je nekako ima svoju vrednost, kako se je policiju sustava u svim ovim oblastima kojima je ovaj profil za interpretaciju više kritika i više. Veliko je zadovoljstvo biti danas ovde i par reči reći onome što je Ekonomski fakultet uradio ove poslednje godine u okviru ovih 53 koje su iza nas. Ekonomski fakultet je prepoznatljiv u jednoj svojoj misiji, u obrazovanju i u našoj istraživačkom radu. Postigao je zavidan kvalitet i taj kvalitet smo i na regionalnom nivou davno već potvrdili, ali smo ga proširili i na druge regije, mislim pre svega na Bujanovac. Šta obeležava i šta krasi, šta je udarilo pečat našem fakultetu 2012. godine? Jedinstvo kolektiva. Mislim pre svega na nastavnike, saradnike, administrativno osoblje i studente u ovoj visokoj misiji obrazovanja i onoga što činimo u naučno-istraživačkom radu da bi bili prepoznatljivi na ovoj mapi Srbije, a i šire. Veliku podršku smo dobili od Univerziteta Novi Sad. Ja to moram da spomenem ovog puta. Pratili su nas, puno smo imali zahteva ove godine i oko akreditacije, oko otvaranja odeljenja. Ono što moram da istaknem, naš rektor često zvori. Mi na univerzitetu možda i mislimo različito, ali kad uđemo na senat, onda izlazimo jedinstveno. I to je prosto fakultet pokušao u svojoj misiji ovoj godini da prepozna kao jednu od osnovnih ideja. Podržali su da su mnoge kompanije u okviru misije nebojnog prijateljstva i oni su danas među nama. Podržavali su nas i mnoge institucije, pre svega mislim na sekretarijat, pokrajinski, ministarstvo prosvete, na mnoge međunarodne organizacije OEBS, ambasade i prijatelje ovog fakulteta. U prošloj godini rukovodstvo i zaposleni na fakultetu ispunili su u celini postavljeni plan radnih aktivnosti. Na Ekonomskom fakultetu je uveden menadžerski duh i shvatanje da treba otvarati nove poslovne aktivnosti kako u obrazovnom, tako i u naučno-istraživačkom radu. Težnja dekanata i kolegijom fakulteta je bila da se uposli što veći broj profesora i saradnika, te da se ostvari novi dodatni prihod, učvrsti sigurnost i poverenje, kao i osjećaj pripadnosti ovoj visokoškolskoj ustanovi.
Veći deo kolektiva je aktivno učestvovao, podržavao menadžerski pristup vođenja fakulteta sa željom da fakultet opstane i podigne svoju konkurentsku poziciju na izuzetno složeno i suženo tržište obrazovanja. Bez ikakve rezerve može se izvesti zaključak da se u istom uspelo jer je fakultet postigao zavidan renome koji je prepoznatljiv ne samo na prostorima autonomne pokrajine Vojvodine i Republike Srbije, već i na prostorima Evropske unije. U proteklih godinu dana fakultet je imao veći broj aktivnosti, ja ću neke od njih da nabrojim. Reakreditacija postojećih studijskih programa, tako da danas fakultet ima studijski program finansije, bankarstvo, osiguranje, marketing, evropsku međunarodnu ekonomiju i biznis, agroekonomiju i biznis, računovodstvo i reviziju, menadžment, trgovinu, poslovnu informatiku. Upisana je druga generacija studenata na odeljenju ekonomskog fakulteta iz Subotice u Bujanovcu. Sa zadovoljstvom možemo konstatovati, što su potvrdili i visoki predstavnici OEBS-a Evropske unije, da se studije obavljaju dvojezično, na srpskom i delom na albanskom jeziku, bez ikakvih problema. U ovoj aktivnosti mnogo nam je pomogao državni albanski institutu, te im ovom prilikom zahvaljuju na uspešnoj saradnji. Adaptiran je deo poslovnog prostora u Modeni u Novom Sadu za master studije, tako da se sada izvode kompletna nastava pete godine ili master studija na svih 8 studijskih programa u prostoru Modene. Studenti su dobili novu informatičku laboratoriju i prostor za biblioteku. Dobijena je dozvola za naučno-istraživački rad Ekonomskog fakulteta u Subotici od Akreditacione komisije u Beogradu, što potvrđuje da Ekonomski fakultet raspolaže sa kvalitetnim kadrovima za izradu domaćih i međunarodnih naučnih projekata. Nastavno naučno veće fakultete je donelo više od 20 pravilnika neophodnih za kontinuiran rad Ekonomskog fakulteta u obrazovnom i naučno-istraživačkom radu. U pripremi je materijal za akreditaciju strukovnih trogodišnjih studija koje bi se izvodilo u Subotici na odeljenju u Novom Sadu. Na ovaj način bi se pružila mogućnost studentima da umjesto četvrogodišnje akademske studija završe trogodišnje strukovne studije usmjerenja bankarsko berzansko poslovanje, menadžment u turizmu i ekologiji, poslovna administracija u javnom sektoru i poslovna informatika. Uredno je obeleženo otvaranje školske 2012-2013. Godine sa studentima prve godine u Subotici na odeljenjima u Novom Sadu i Bujanovcu. Na odeljenju fakulteta u Bujanovcu s prisustvom gospodina Majkla Kirbija, ambasadora Sjedinjenih Država u Srbiji, otvoren je karijerni centar i stvorena je mogućnost da se studenti edukuju u pravcu uspostavljanja veza sa privredom i javnim sektorom, kao i mogućim potencijalnim zapošljavanjem. Registrovan je istraživačko-razvojni centar poslovna informatika i logistika kao posebno pravno lice i izvršena je segmentiranje tržišta u Vojvodini i na jugu Srbije. Potpisane su sporazumi o poslovne saradnje sa institucijama i kompanijama i privredni Subotica Trans, Vodovod Vranje, Bici Komerc, Bujanovac, Agro Adria, Bujanovac, Megal Bujanovac, Grad Bujanovac, Dajnesku Beograd, Dedeor, Garant Beograd, Grad Novi Sad, Proletar Bečej, Erste Banka Beograd, AIK Banka Novi Sad, SBD Broker Subotica, Univer Export Novi Sad, Panonske termo elektrane Novi Sad, a danas je potpisan memorandum o saradnji sa NIS Gazprom Njeft. Uspostavljena je čvrsta saradnja sa većim brojem ekonomskih škola i gimnazija na prostoru Vojvodine, Vranja, Bujanovca, Preševa. Podržani su promotivne aktivnosti fakulteta u dotičnim srednjim školama, zatim besplatna priprema prijemne nastave, kao dodatni dani otvorenih vrata. Održana su prva ekspertska predavanja u letnjem semestru od strane poslovnih partnera u oblasti bankarstva, marketinga, trgovine, poslovne analize, agroekonomije i biznisa na zadovoljstvo eksperata i studenata Ekonomskog fakulteta. Pri tome su poslovni partneri obezbedili 150 mesta za dobrovoljnu poslovnu praksu studenata i ista će se realizovati u julu i augustu mjesecu 2013. godine. Ekonomski fakultet imao čast da na otvaranju druge godine studija na odeljenju Ekonomskog fakulteta u Bujanovcu prisustvuje profesor dr. Žarko Bradović, ministar prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, ambasadori Engleske, SAD-a, OEBS-a, Albanije, rektor Univerziteta iz Tetova i Novog Sada, predsjednica opština Bujanovac, Preševo, Medveđa, Vranje,
dekani fakulteta i druge zvanice privrednog i javnog života. Ekonomski fakultet imao čast da na otvaranju karijernog centra prisustvuje američki ambasador u Srbiji, gospodin Michael Kirby, dok je pri javnom prezentovanju projekta izgradnje nove zgrade odeljenja u Bujanovcu pristao dr. Dragan Stanković, predsjednik koordinacionog tela za opštine Preševo, Bujanovac i Medveđa i gospodin Knut Volenbeek, visoki komesar Evropske unije za nacionalne manjine. U razgovoru sa studentima i rukovodstvom fakulteta, gospodin Knut Volenbeek je izneo izuzetno visoko mišljenje oko rada odeljenja i implementacije studenata albanske, romske, muslimanske nacionalnosti sa studentima srpske nacionalnosti. Ekonomski fakultet je uspostavio izuzetno čvrstu i uspešnu saradnju sa univerzitetom Fjodor Mihajlović Dostojevski iz Omska, Ruska federacija, kako na planu saradnje profesora, tako i na planu saradnje studenata, njihovih međusobnih poseta, subvenci i u Omsku, tako i na planu izrade zajedničke monografije. Jedna monografija je završena, dok će druga biti završena i oštampana na srpskom, ruskom, engleskom jeziku do septembra mjeseca 2013. godine.